إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثات وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة نسألكم سا كومنتارم تري ناتشيلا دوشلي سمو دو ديلا غدي أوتور شيخ محمد بن عبد الوهاب كاجي إي علم أشهدك الله لطاعته أن الحنفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له دين. كاجي زناي الله تو بوتيو на njegovu pokornost da je hanefijet, hanefijet kod nas prevode kao monoteizam, prava istinska vjera, millet Ibrahima, da je znači monoteizam millet Ibrahima, a to je znači pa onda naveo autor definiciju en ta'budallaha, da obožavaš Allaha dželešanuhu, odnosno da mu činiš ibadet vahdehu, njemu samom, muhlisan lehu din, iskreno mu vjeru ispovijedajući. A onda u nasu kaže wa bidhalike emer Allahu džemijan nas, time to je Allah dželešanuhu naredio svim ljudima. Šta je naredio? Znači da budu monoteisti, da ispoljavaju ibadet samo Allahu dželešanuhu, da obožavaju samo Allahu dželešanuhu. Wa khalaqahum laha, i zbog toga je stvorio ljude, zbog toga je stvorio ljude i žena. Znači ona stvorenja koje je obavezao određenim obavezama. Kema qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ja nisam stvorio ni džine ljude osim da me obožavaju, da mi ibadet čine. وَمَعْنَا يَعْبُدُونَ, a kaže značenje يَعْبُدُونَ, koje mi prevodimo za obožavanje, kaže يُوَحِدُونَ, da budu muvahidi, odnosno monoteisti, da ibade čini samo Allahu dželešanu. Ovaj dio ćemo prvo prokomentarisati, pa ćemo onda ići dalje, inša Allah. Mi svakako večeras smo naslovili da govorimo o monoteizmu, odnosno to je millet Ibrahima, pa ćemo prokomentarisati te stvari. Ova riječ hanefije, nastala u osnovu od riječi od Hanifa, često gdje se spominje kuranskim ajetima, za Ibrahima alejhi selam se kaže da je bio Hanif, Hanifen. Hanif znači, znači mail ila al-haq, da je bio u stvari na istini. Na istini u smislu ophođenje prema Allahu dželešanuhu, odnosno znači da je obožavao samo Allaha dželešanuhu jednog jedinog, bez širka. Znači nešto što je suprotno širku. S tim da je ovdje autor, znači se komentar vraćamo, a to je od Salha Osajmija, on kaže hanefijet, kaže hanefijet, kaže ima dva značenja, odnosno dva tumačenja, dvije definicije. Prva definicija hanefijeta, ona opća, to je da je hanefijet u stvari islam. Ono sa čime je došao islam, to je hanefijet. Odnosno, to je millet Ibrahima, ono na čemu je bio millet Ibrahima. Znači, to je opća definicija. A kaže specifična definicija, kaže iqbalu ala Allahi bit tevhid, kaže predanost Allahu sa tevhidom. Mi znamo šta je tevhid, znači da se ispoljava učini ibade sama Allahu dželešanu. Wal mejlu an kulli ma sivahu, i kaže ostavljanje svega onog što je mimo toga. Ova druga definicija, predanost Allahu sa tevhidom, to je ono što kod nas tretira da je u stvari čisti monoteizam. Čisti monoteizam znači koji je čist od širka. Ono što je oprečno širku, to je tevhid. Ovdje se postavlja pitanje, i naravno mi glavno predavanja koja imamo vezano za akidu, islamska predavanja, tako dalje, uglavnom govorimo često ili stalno, konstantno o tevhidu, o monoteizmu i tako dalje, i nikad dovoljno govora o tome, jer je to potrebno s vrijeme da se obnavlja. S tim da se ovdje postavlja pitanje, što je pripisan hanefijet, monoteizam,
Ibrahim alejhiselam. Što baš njemu? Zašto? Zato što je u osnovi, svi su vjerovjesnici bili na monoteizmu. Znači, monoteizam je u osnovi u stvari dinul enbija džemija. Znači, to je vjera svih vjerovjesnika. Svi su pozivali monoteizam. Monoteizam u smislu da se ispoljava ibade samo Allahu dželešanuhu i da se odriče širka. Znači, to je bila vjera svih vjerovjesnika i poslanika. Otkud onda to da se pripisuje Ibrahimu? Pa je ovdje šejh Sajmi naveo dva pojašnjenja toga zašto se za monoteizam kaže da je to milet Ibrahima i zašto se u mnogim kuranskim ajetima vraća na Ibrahima u monoteizmu, u tevhidu. Jedan odgovor je to zbog toga što je Ibrahim a.s. kane ekmelul halqi tahkikan laha, da je u stvari on bio, znači, najpotpunije stvorenje u ostvarenju čistog tevhida. Znači, naravno mi u osnovi znamo da je Ibrahim a.s. da je u stvari jedan od djedova Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem porijeklom od Ibrahima a.s. Znači, Ibrahim a.s. je jedan od poznatih poslanika, odnosno kuranskih ajeta, kada se to analizira, koji je najčišće, najdirektnije, najpreciznije i najčvršće ostvario čisti tevhid. U njegovom, znači, u opođenju prema širku koji je bio rašen u njegovo vrijeme, prema njegovom ocu, inače, mnogi kuranski ajeti govori o tome, njegovo opođenje prema kipovima koji su bili rašireni i tako dalje. Svi ajeti u tom kontekstu govori u stvari koliko je on bio obuzet time, zauzet time, koliko je u stvari ostvarivao tevhid, čisti monoteizam u praksi. I zbog toga, znači, to je jedan od osnovnih razloga, pripisivanje monoteizma miletu Ibrahima dolazi sa te strane, što je on poslanik i vjerovjesnik koji je se istakao u tome. Mada su svi vjerovjesni poslanici bili na tevhidu. Svi su pozivali u čisti monoteizam. Odnosno, na vjeru koja je čista od širka. Drugi razlog koji navodi ovdje šejh Salim Usajmi, zašto se navodi da je čisti monoteizam od mileta Ibrahima, kaže iz razloga, znači, nije to samo Muhammed al-Lohab, nego inače učenjaci kada govori o monoteizmu, tamno spominju i vraćaju u osnovi govor o toj temi na Ibrahima alejhiselam. Razlog je tome, pogotovo vezan za umet Muhameda sallallahu alejhiselam, u tome što su mušici u Mekki, kada je došao poslanik sallallahu alejhiselam sa islamom, kada je postao i vjerovjesnik i poslanik, mušici u Mekki su za sebe mislili da oni slijede ono na čemu je bio Ibrahim alejhiselam, da su oni nasljednici njegove vjere, iako su bili na širku. I poznate su određene stvari, određeni obredi, stvari koje su radili, koje su stvari tragovi onog na čemu je bio Ibrahim alejhiselam, poput hađa, tavafa i tome slično. Pa je zbog toga ovdje navedeno, znači, da je znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je on preči da se poziva na Ibrahima alejhi selam, jer je on u stvari slijedi njega u tevhidu. I da je on pravi istinski njegov nasljednik, a ne mušici koji su za sebe mislili, tvrdili da oni slijedi vjeru Ibrahimovu. I zbog tog razloga je, znači, ovdje navedeno to, znači, da je Hanefijet čisti monoteizam milet Ibrahima. A, znači, ne ono na čemu su bili mušici, nego ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sa islamom, sa čistim monoteizmom, da je to u stvari ono čemu je bio Ibrahim. A iako su mušici tvrdili, znači, suprotno od toga, pored širka koji su radili, da su oni nasljednici Ibrahima alejhi ve sellem. Znači, ovo je taj onaj drugi razlog zašto ima smisla u doba objave islama da se spominje milet Ibrahima i da se spaja sa monoteizmom. A onda nakon toga dolazi ova definicija monoteizma čistog tevhida, a to je, znači, ono čemu je bio milet Ibrahima, a to je en ta'budallaha vahdahu muhlisan lahu din, da obožavaš Allaha jednog jedinog, da ispoljavaš ibadet, muhlisan lahu din, znači iskreno, znači da sa ciljem da se njemu približiš, sa ciljem da zaslužiš njegovo zadovoljstvo, da zaslužiš njegov džennet,
da se sačuvaš od njegove kazne, radi njega radiš ibadete. Sa tim ciljem, sa tim ciljem se čini ibadet. A onda, naravno, i dokaz za to je, poslije će spomenuti ovaj kuranski ajet. Kuranski ajet u kojem se navodi džini ljudi, oma halaktul džinne vodinse ila lija buduni, ja nisam stvorio ni džine ni ljude, osim da me obožavaju i da mi ibadet čine. A Muhammed Abdullahav kaže, odveo bi zalike emer Allahu džemija nas. Allah će ono naredio to svim ljudima. Šta? Čisti imenoteizam. Ne samo da je naredio, nego halakahum laha, nego je stvorio stvorenje, stvorio ljude zbog tevhida, zbog menoteizma, zbog činjenja ibadeta samo Allahu Dželešanu. Dokaz za to ovaj kuranski ajet. Oma halaktu džinne volinsi ili abudun. Ja nisam stvorio ni džinne ljude, osim da možavaju, kaže u suri Zarijat, naravno, 56. ajet, kaže mana, ja budun, značenje, ja budun, nije kao što kod nas, besim koliko prevod da mi se klanjaju, kaže, kod besima, koliko to je došlo, ja sam stvorio i džine ljude da mi se klanjaju, samo da mi se klanjaju, ispravno, znači to je djelimičan prijevod, zašto? Zato što je klanjanje jedna vrsta ibadeta, a ispravno se prevede, ja budun, u stvari uvahidun, da mi ispoljavaju čisti tevhid, znači sve vrste ibadeta. Sve što je, da, sve što je, sa čime se približava Allahu Dželešanu, da to radi radi Allahu Dželešanu, da su zbog toga ljudi i džini stvoreni. Naravno, ovdje u ajetu je došlo uoma halaklu džine, ja nisam stvorio, znači stvorio sam ljude i džine radi ibadeta. A autor, a Muhammed Abdullahav kaže da je Allah Dželešanu naredio ljudima ibadet, čisti ibadet samo njemu, monoteizam. Pa kaže Šejh Sadu Sajmi, znači, proizilazi iz toga, ako je neko stvoren radi nečega, da mu je to narađeno da radi. Odnosno, hoće da kaže, nije u ajetu došlo, ja naređujem ljudima, mada je to došlo drugim ajetima. Abudullaha, vola tušiku bihišeja, obožavajte Allah, šanu, nemojte mu čini širk. I masa drugih ajeta. Ali ovaj ajet kao dokaz, znači, ako je Allah, šanu, stvorio džine ljude radi ibadeta, to znači da je to naredio. Znači, naredio da to radi i da su stvari, da je smisao njihovo stvaranja činjenje ibadeta, odnosno da se približava šanu, odnosno da slijedi njegovu uputu. To je cilj stvaranja džina i ljudi. Ovo pogotovo ima značaja u mjestima gdje je raširen sufizam. Ovo ne imamo komentara, ovdje dodajemo o sebe. Na mjestima gdje je raširen sufizam, poznata je ona njihova izjava i njihova izreka, a to je da je Allah Dželešanu stvorio ljude, sve radi koga? Radi Muhameda. Stvorio radi Muhameda. Stvorio je i džennet, i ljude, i sve radi Muhameda. I to izgrađuju na jednom hadisu, koji je izmišljen hadis, iako ga je Hakim i neki drugi učenjaci u jednom onom rivajetu ocijenili prihvatljivim, ukazali su na to mnogi učenjaci imami hadisa, da je taj hadis u svim svojim rivajetima da je izmišljen, u kojem je došlo jel, da je Allah Dželešanu stvorio, da je sve što je stvorio radi Muhameda. I razne rivajete imamo u tom kontekstu, svi su oni na stepenu izmišljenog. I da to nije tačno. I, odnosno, ako budu da taj hadis i postoji, da ima u njemu slabost, on je opričan na ovom kuranskom ajetu. Jer kuranski ajet jasno naglašava zašto su i stvoreni i džini ljudi. Radi tevhida su stvoreni, da ispoljavaju tevhid u svim njegovim oblicima. Dobro. Ove riječi ja budun, kako kaže Muhammed Abdullahav, da znači i uvehidun, to je došlo, naravno za sve ove stvari možemo spomenuti druge argumente, dokaze iz Kur'ana Sunneta, nama to nije cilj, jer bi to uzelo puno vremena i prostora, s tim da ovdje, znači, ova riječ i uvehidun, da ona došla i u vjerodostojnim hadisima, ono je poznati hadis od Ibn Abasa, u kojem je došlo mutefekun alihi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Muaza bin Džebela u Jemen, da rekao mu i neka ti qaumen ehle kitabi. Kaže, ti ćeš doći ljudima koji su ehle kitabi u Jemenu. Kaže, fel jekun evvel ma teduhum ilejhi, neka prvo budu što ćeš i pozivati, šta? Da izgovori šehadet, u rivajetu mutefekun alejhi, da izgovori dva šehadeta, pa kada to uradi, onda neka klanja pet vakata namazu u danu noći, tako dalje. U rivajetu drugom došlo, neka prvo što ćeš ih pozivati bude, znači, en juvahidullah,
da čine ispoljavaju tevhid Allahu, odnosno da ispoljavaju čisti tevhid. U stvari dva šehadeta to jesu, dva šehadeta jesu, osoba koja izgovori dva šehadeta, ona je sebe obavezala da će slijediti uputu, odnosno da će biti na tevhidu. Jer u stvari la ilaha illallah to znači. A Muhammed Rasulullah znači u stvari da ćeš pojašnjenje toga slijediti onako kako ti je pojasnio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sa čime on došao sa uputom koja je došla. Dobro, dodajemo onako od sebe. A onda dalje, znači odmah da naglasimo ovdje, nije nam cilj da komentar ovdje, da se oduži komentar, da idemo puno u detalje, osim ovdje gdje se mora nešto spomenuti, jer, jer onda bi nam to puno uzelo vremena i prostora da prokomentarišemo ovaj kratni metn akidetski. Onda u nastavku kaže, Muhammed Lehab, wa a'damu ma amara Allahu bihi at-tauhid. Kaže, najveće što je Allah Dželšanu naredio je tevhid. Znači, najkrupnija, najveća, najbitnija stvar koju je Allah Dželšanu naredio je tevhid. A onda Muhammed Lehab pojašnjava u nastavku šta se podrazumiva pod tevhidom. Kaže, vahuva ifradu lahi bil ibade. A tevhid je, kaže, izdvajanje Allaha u ibadetu ili sa ibadetom. Izdvajanje u smislu ispoljavanje ibadeta riječima, srcem, riječima i djelima, radnjama. Izdvajanje Allaha šanu ibadeta. Znači, ispoljavanje ibadeta samo Allahu dželešanu. Muhammed Lehab je naveo ovu definiciju. Da upotpunimo njegovu rečenicu. Kaže, va adamu ma neha anhu aširk. Najveća, najbitnija, najkrupnija stvar koju je Allah Dželešanu zabranio je širk. A šta je to širk? Kaže, vahuva da'vetu gajrihi ma'hu. Kaže, a širk je, kaže, upućivanje molitve ili dove nekome drugom mimo Allaha, uz Allaha, sa Allahom. Znači, priznaješ Allaha za gospodara, vjeruješ u Allaha, a istovremeno ibadete određene molitve upućuješ nekom drugom mimo Allaha Dželešanu. To je širk. Negiranje postojanja Allaha Dželešanu uopće, to je ateizam. Znači, to ne ulazi u širk. Vodelidu qavluhu ta'ala, kaže, dokaz za to su riječi uzvišenog va'budullaha vola tušiku bihi še'a. Obožavajte Allaha, činite ibadet Allahu, vola tušiku bihi še'a. I nemojte mu nikoga pridruživati u ibadetu. Nemojte mu činiti sudruga. Misli se u čemu? U ispoljavanju ibadeta. Nakon ovoga dolazi početak tri načela. Da prokomentarišemo ovaj dio do sad. Znači, prvi dio, prva rečenica, kaže, najveća, najkrupnija stvar koja je Allah šanu naredio tevhid. A tevhid je izdvajanje Allaha sa ibadetom. Da to prokomentarišemo. Da spomenu ovdje definiciju tevhida koju je spomenuo ovdje Salih Usajmi. On je spomenuo dvije definicije ovdje. Prva definicija, a jako fine definicije i sveobuhvatne definicije. Naravno, jedno od njih je spominjeno sam Muhammed ibn Vehab ovdje u tekstu. A to je, kaže, tevhid imamo, spominje se uglavnom u dva značenja. Odnosno, ima opću definiciju, specifičnu definiciju. Tevhid u općem značenju znači ifradullahi bihuquqihi, izdvajanje Allaha sa njegovim pravima koje ima kod svojih stvorenja. Kakva su to prava Allaha Dželešanu kod njegovih stvorenja? To su stvari vraća na ona poznatu podjelu kod nas, što mi poznajemo podjelu tevhida na tri vrste tevhida. Tevhid rububije, tevhid uluhije, tevhid esma'u ve sifat. Tevhid rububije, to je stvari vjerovanje da Allaha Dželešanu tvora, stvoritelj, ona je skrbljuje, umrtvuje, oživljava i tako dalje. Tevhid uluhije, da se ispoljavaju raznorazne vrste ibadeta i dobri djela Allahu Dželešanuhu i tevhid esma ve sifat, da Allah Dželešanu ima svoja lijepa imena i svojstva, ima lijepa imena, uzvišena svojstva sa kojima sebe opisao on i njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, to sta tri tevhida uopće poznate nama i kada mi izučavamo, ispravno je ovo, znači da ova podjela, da ona nije nikakva novotarija, da to nije nikakva selefijska izmišljotina, da je ova podjela poznata, čak od Ebu Hanife se prenosi, da je prvi koji izgovorio ovu podjelu, da je spomenuo Ebu Hanife ovu podjelu, trostruku podjelu tevhida. I čak se ona vraća na jedan poznati kuranski ajet u suri Merijem. Rabu sema vati u lardu vama bejnehuva, gospodar nebesa i zemlje i ono što je između njih, fa'budhu wa stabir li ibadetihi. Obožava ga i sabura na ibadetu prema njemu, hel ta'alemu lehu semija, da li znaš nekoga koji ima imena slična njegovim.
odnosno nema niko imena slična njegovim koja zaslužuju da se nazove, a da bude odgovara njegovoj suštini. Taj kuranski ajet, u tom kuranskom ajetu spominje tri tevhida. Rabbu samavati wal ardi bainahuma, gospodar nebesa i zemlje ono što je između njih, znači priznaje se rububijet. Fa'buduhu wastabir li ibadatihi, obožavaj ga i sabura na ibadetu prema njemu. Tu se spominje, znači, uluhijet, obožavaj ga, znači, čini ibadet samo njemu. I hel ta'lemu lehu semija u nastavku, znači, u jednom ajetu spojene su sve tri tevhida. Znači, to je dokaz kuranskog ajeta u kojem spominje tri vrste tevhida. Hel ta'lemu lehu semija, da li znaš njemu, neko slično njemu koje ima ovakva imena koja odgovaraju njegovoj suštini, naravno. Jel? U stvari misli se ovdje negacija, da nema niko drugog koji zvuči takva imena, osim Allah Želešanuhu. Dobro, ovo usputno dodajemo o sebe. Uglavnom, ovo je vezano za ova tri tevhida. Znači, ovo ovdje kada kažemo da je opća definicija tevhida, izdvajanje Allaha, ifradullahi bi huquqi, izdvajanje Allaha sa njegovim pravima, misli se na ova prava. Na prava da ga priznaješ kao rabba, kao gospodara, kao tvorca, stvoritelja, oskrbitelja, tako dalje. I kad tu možeš počiniti širk, da nekog drugog digneš na stepen taj koji Allah Želešanuhu se izdvaja u tome. On je onaj koji je tvorac, koji je sve stvorio, koji obskrbljuje, koji mrtvuje i tako dalje. Poznato ono što znači rububijet. Uluhijet, drugo njegovo pravo, a to je da se čini samo njemu ibadet. Pa kada se ibadeti, poznati ibadeti, neki od ibadeti usmjeri nekom drugom mimo Allaha Želešanuhu, čini, čime se čini širk. Treći, teuhid i esma ve sifat, u imenima i u svojstvima, kada se tim imenima i svojstvima neko drugi nazove mimo Allaha Želešanuhu, znači kad se pripišu ta svojstva i tvoja imena, na način kako to priliči samo Allahu Želešanuhu, time se čini također širk. Tako znači širk može biti u sve tri ova tevhida. A ono što je rašireno kod nas u praksi, a to je ova druga definicija. Znači ovo je prva definicija tevhida, opća definicija. Ifradullahi bi huquqi, izdvajanje Allaha Želešanuhu sa njegovim pravima. Druga vrsta, druga definicija tevhida, a to je ona specifična, uža, opće poznata, raširena, to je ifradullahi bil ibade. To je što spomenu Muhammed ibn Abdullah, izdvajanje Allaha Želešanuhu sa ibadetom. To se vraća na tevhid u uluhijetu. Zašto? Zato što je uglavnom, znači sporovi između vjerovjesnika, poslanika i njihovih naroda kojima su slati, bila u ovom tevhidu. Znači, uglavnom su narodi raznorazni, priznavali da postoji jedan Bog koji stvara, opskrbljuje, umrtvuje i tako dalje, koji je tvorac svega, stvoritelj svega. Također znali su da on ima lijepa svojstva, da ima lijepa imena i tako, da ima uzvišena svojstva, lijepa imena i tako dalje. Međutim, spor je bio oko ibadeta. Da li treba nekog uzeti posrednika u ibadetu, nekom drugom počivati molitvu, preko njega ići do Allaha Želešanuhu i tako dalje, a to ono gdje se čini širk. I tu je bio spor vjerovjesnika s njihovim narodima. I zato je ova najraširenija ova vrsta definicija tevhida, ova specifična, da je to u stvari tevhid i fradu lahi bil ibade, jer tu se najčešće činio širk. Izdvajanja Allaha Želešanuhu ibadetu. Pa onaj ko čini ibadet, neku molitvu, neku dovu, nekom drugom ima Allaha Želešanuhu, učinio je širk. Dokaz za ove stvari, za definicije ove i tako dalje, šta je ibadet, tako dalje, znači mnoštvo je šarijetskih argumenta koji kazuju na to. Koji ukazuju na to, znači i koji ukazuju na ovo što vam spomenuo, da je u stvari najveća stvar koja je Allah Želešanuhu naredio, da je to u stvari ibadet. Ovdje Muhammed Allah naveo kuranski ajet, va'budullahe, obožavajte Allaha Želešanuhu. To je jedan od argumenata, masa je kuranski ajeta i šerijetskih tekstova koji je došla naredba da se obožava samo Allaha Želešanuhu, da se čini samo njemu ibadet. Zbog mnoštva tih šerijetskih tekstova, kad se sabiru svi ti šerijetski tekstovi, oni ukazuju da je u stvari to najveća stvar, najbitnija stvar sa kojom je došao islam, u stvari tevhid. Odnosno, najveća stvar sa kojom je došao islam u stvari je to da se približavanje u dobrim dijelima čini samo Allahu Dželešanu. A onda suprotno tome, ko drugačije radi, u stvari koje radi dobra djela, čini ibadete i smjera i nekom drugom, mimo Allahu Dželešanu čini širk. A to u nastavku dajete. Vala tušriku bihi šeja. I nemojte mu činiti širk ni u čemu. Odnosno, nemojte mu pridruživati, nemojte mu uzimati sudruga na način da mu ispoljavate određene vrste ibadeta.
A to u stvari ova druga stvar što spominu Muhammed al-Wahhab. Wa adamu ma neha anhu širk. Najveća, najbitnija stvar. Kada Allah zabranio je širk. I onda je dao definiciju. Koju definiciju dao? Dao je specifičnu definiciju širka. A to je da'avetu gajrihi ma'ahu. Usmjeravanje molitve, činjenje molitve nekom drugom, mimo Allah Dželešanu, uz priznavanje Allah Dželešanu, ili uz činjenje ibadeta i Allah Dželešanu i drugima mimo njega. To je širk. I time se postaje mušrik. I zato, znači, nije nespojiva stvar što mnoge buni ljude kada kaže kako može neko biti unutar umeta Muhameda da čini širk. Ako on izgovori la ilaha illallah, ako klanja, posti, daje zekat, kako može biti mušrik, ako čini širk? Pa može. Iako čini i osnovne ibadete Allah Dželešanu, onda ode na kabur i uputi dovu umrlom doli, kaže daj pomozi mi, izbavi me, daj da pruđim na ispitima, daj da se oženim, daj da opskrbi me, ono, traži od umrlog. E, to je širk. I to je ono što ga izvodi iz islama. Narušio svoj tevhid automatski, bez obzira što klanja, što posti i tako dalje. Klasičan primjer. On sam sad naveo kao primjer. Znači, ovdje je naveo Muhammed al-Wahhab ovaj dokaz, ovaj kuranski ajet, a ovih dokaza ima mnoštva. Koji kazuju i pojašnjavaju stvari šta je tevhid, da je naređen tevhid, da je to najbitnija stvar koja je naređena, a to je tevhid ispoljavanje ibadeta Allahu dželešanu, i najveća stvar koja je najbitnija stvar koja je zabranjena i najkrupniji grijeh, najveći grijeh koji postoji u islamu, a to je širk. On je toliko krupan, toliko velik da on izvodi iz islama. Da onaj ko umre na širku, ako ga uradi u bilo kojem obliku, ako umre na njemu, znači nikad neće ući u dženet. Znači bit će vječno u džehennemu zbog tog širka. Čak i ako ispoljava jel, određene stvari i ibadeta, javno ispoljava, pardon, islam, ispoljava javno islam, a čini širk, ako umri na tom širku, ne pokaje se, misli se na velikom širku koji izvodi iz islama, znači bit će vječno u džehennemu. Zbog toga opasnog tog širka. I zbog toga je on najbitnija stvar koja je zabranjena u islamu. Za razliku od drugih grijeha koji su, znači, koji osoba, ako u islamu, ako izgovori dva šehadete i tako dalje, mogu biti oprošteni. O čemu će biti govora poslije doći nam, kad bude pričavati temelj islama, na čemu je izgrađen islam, govorit ćemo o tim stvarima, šta su osnovne stvari na kojima je izgrađen islam. Dobro. Ostaje nam ovdje da spomenu definiciju širka. Ovdje koji je spomenuo Muhammed al-Wahhab, spomenuo definiciju širka takozvanu specifičnu. Da je u stvari širk upućivanje molitve nekom drugom mimo Allaha, uz Allaha, pored Allaha. A ona opća definicija širka bi bila suprotna od one opće definicije tevhida. Znači, ako je opća definicija tevhida ifradu Allah ibn Allah sa njegovim pravima, šta bi bilo onda opća definicija širka obrnuto od ovoga? Znači, usmjeravanje nekih od prava Allaha Dželešanu nekom drugom mimo Allaha Dželešanu. To je širk. To su, znači, širk u sve tri vrste. Obrnuto od tevhida. Malo prije sam već pojasnio to, da može biti širk u ove sve tri vrste tevhida. Znači, i u rububijetu, i u uluhijetu, i u esma ve sifat. I naveo sam te primjere. Znači, i kada kažemo da, znači, opća definicija širka, znači, ona obuhvata sve tri tevhida. Da se u svakoj vrsti tevhida može učiniti širk. A najrešireniji širk koji se čini, to je u tevhidu, u uluhije, a to je ova specifična definicija koji naveo ovdje definiciju za nju davetu gajrihi mahu, odnosno upućivanje ibadeta nekom drugom mimo Allaha Dželešanu uz Allaha Dželešanu. Dobro. Znači, ajeta u ovom kontekstu, odnosno šerijatski argumenta koji potvrđuju zabranu širka, znači mnoštvo je tih argumenta. Recimo dovoljno kuranski ajet u suri Al-Baqara, fela teđalu lillahi andada, i nemojte Allahu Dželešanuhu činiti, pridruživati, znači nemojte mu davati, pridruživati neke sudruge, kipove, nekog drugog ko se obožava mimo Allaha Dželešanu. Također hadis, vjerodostojan hadis, Abdullah ibn Mas'uda mutefekun alejhi, u kojem je došao da je upitan poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji najveći je grijeh. Koji je najveći grijeh? Ovo stvar direktan dokaz za ovo pitanje. Kaže, koji je najveći grijeh? Kaže, en teđa alu lillahi nida, da Allahu Dželešanuhu pripišeš sudruga suparnika. U onim pravima koje zaslužuje samo Allah Dželešanu. Vahu wa halaka, a on je onaj koji te stvorio. Argumenta u ovom kontekstu je mnoštvo, to su opće poznate stvari u islamu, s tim da je ovdje vrlo bitno, zato je vrlo bitna ova tri načela, vrlo bitno sa te strane što ovdje rezumiraju osnovno poimanje, shvatanje islama.
ovo je vrlo bitna stvar da čovjek koji je u islamu, koji je musliman, da, da ovo ima na umu uvijek. Da je teuhid najbitnija stvar sa čime je došao islam i zna se kako se ispoljava, da je širk znači, najveći grijeh i da on izvodi islama, ko umre na njemu, da će biti vječno u džehennemu. To je najbitnija stvar koju jedan musliman treba da nauči na samom početku islama. A ovo, pazite, ovaj način, ovaj stil pojašnjavanja islama nećemo naći u drugim knjigama. Nećemo naći u drugim knjigama, mnogim knjigama koje govore o akidi, pogotovo akidijskim knjigama, koje uglavnom su ispunjene nekim filozofskim pitanjem, nekim filozofijom. Čovjek ako počne čitati prvu, drugu, treću, petu strancu, više se zasiti i više nema volje i želje da čita. Zato što ne rezimira stvar, ne govori konkretnim stvarima. Dok recimo Muhammed Abdul-Vehab u svojim tekstovima, znači sve ono što kaže nastoji odmah automatski da argumenta spomeni. I zbog toga su zaživjeli, preživjeli njegovi ovi akidijski tekstovi, dan danas se oni izučavaju. Dobro. Dalje, znači ovdje, znači, spomenuli smo te definicije i tevhida i širka. I za tevhid smo rekli da ima opća definicija specifična i za širk opća i specifična. I čovjek i treba s vremena vrijeme da zna i da čuje, da izučava i tako dalje, jer se one konstantno ponavljaju. Kada ti dođe negdje da pročitaš taj termin tevhida i širka, tako da znaš o čemu se govori. Da znaš o čemu se govori, da ti je lako da to ponoviš, da ti nije nepozna taj termin. Dobro. Nakon ovoga autor ulazi u ono što je u stvari, gdje počinju u stvari tri načela. Sve ovo do sada je bilo kao neki uvodni dio priprema za govor o tri načela. Tri načela u kojima autor kaže fejda qila leke mel usulu eftelate. Pa kaže, ako bi bio upitan koja su to tri načela. Kad kažemo ovdje tri načela, znači tri stvari, tri osnovne stvari na koje musliman ne može biti musliman da ne poznaje, da i ne zna. Mora i znati. Pojasnimo zašto. Pojasnimo zašto, iz kog razloga. Pa je ovdje on naveo odmah odgovor ovdje. Kaže, ako bi bio upitan koje su te tri stvari, šta da odgovori, došlo je ovdje, kaže, kul ma'rifatul abdi rabbehu wa dinehu wa nabijehu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ti odgovori, spoznaja roba, da rob spozna svoga gospodara, to je prvi temelj, wa dinehu, i da spozna svoju vjeru, znači na čemu je izgrađena vjera, šta mu je vjera, šta su temelji vjeri, wa nabijehu Muhammed, i da spozna vjerovjesnika, svoga vjerovjesnika ili Allahovog vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To su ta tri načela. E zašto treba musliman da zna ove tri stvari? Zašto baš ove tri stvari? Neko ćeš, pa dobro, šta je dokaz? Daj mi dokaz, Kur'ana, Sunneta, baš ove tri stvari treba. To znači nešto drugo. Što da ne nauči namaz, post, zekat, da nauči tri islamska šarta, ili šest imanskih šartova, ili pet islamskih šartova. Otkud baš ove tri stvari? Šta je dokaz za ove tri stvari? Mnogi komentatori ova tri načela su naveli da je ono na čemu je izgradio Muhammed Abdul-Vehab ova tri načela, u stvari su u osnovi da vraća, vidimo da se tri načela vraća na to, da osoba spozna Allaha, znači gospodara, da spozna, znači, vjeru koju on naredio, koju trebamo slijediti, i Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, vjerovjesnika preko kojega je objavljena ta vjera. Zašto baš te tri stvari? Navešemo ovdje, znači, kako je to došlo do toga. Zato, znači, odgovor za ovu stvar. Znači, osoba da bi bila vjernik, pravi istinski vjernik, u stvari mora znati u koga vjeruje, a to je Allah Dželešanu. Mora da spozna ko je Allah Dželešanu. Znači, da ima osnovnu informaciju o Allahu Dželešanu. Druga stvar, da bi on spoznao Allaha Dželešanuhu, mora se šta ti dokumentuje ko je Allah Dželešanu, otkud ti to da je to Allah Dželešanu. A to je šta? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On je, preko njega nam je došla vjera. Naravno, preko Džibrila njemu. I dostavljena vjera u Kur'anu i Sunnetu. Znači, on je posrednik. Pa moram znati ko je taj posrednik. Kada je živio, kako je živio, čime se bavio, odakle, kada je počeo lovac, čime je počeo. Znači, ti detalja, to ćemo spomenuti. A onda to što nas je obavezala žena, to je vjera islam. Treba da naučimo sad šta je ta vjera islam. Na čemu je izgrađena ta vjera islam? Šta su temelji osnovni, islamski, imanski i tako dalje, ono što zvuči mektebima. Znači, tako da ove tri stvari su itekako povezane. Kako su povezane?
Zato što je u osnovu, malo prije smo rekli, da je najveća stvar koja je naređena ibadet. Najveća stvar koja je zabranjena širk. Da bi ti, taj ibadet mi znali, mi ne možemo znati šta, taj ibadet koji trebamo sprovesti u praksi monoteizam, bez toga da znamo kome ga činimo, to je, a do nam je došlo da lažemo gospodara, da laže šanu. Da bi znali Allah Dželešanuhu, moramo znati preko koga, ko nam je pojasnio ko je Allah Dželešanuhu. Preko koga nam je došlo pojašnjenje ko je Allah Dželešanuhu. To je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On je stvarna, realna ličnost, nije izmišljena, nije bajka, živi u određenom vremenu, čovjek, insan, i zna se tačno, precizno koliko je živio, kako je živio, kako mu je dostavljeno, kako je počeo obavlja, na koji na detalji sve nema. Nijednog vjerovjesnika, kao što istoričari kažu, čiji je životopis, njegovo životno stanje od početka do žena do kraja, opisan kao što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači stvarna, realna ličnost. Do za drugi vjerovjesnik, znači ima mnoge stvari koje su nepoznane, neprovjerene, osim što mi imamo potvrđeno u Kur'anu za vjerovjesnike. A sa historijske strane vrlo malo informacija ima. A onda dolazi ta treća stvar, u stvari taj ibadet koji trebamo raditi, šta je taj ibadet, u stvari to je pojašnjeno vjeri Islama. Vjeri Islama, šta je ta vjera Islama, na čemu je izgrađena. Tako da, znači da ove tri stvari su neminovno vezane jedna za drugu. A malo prije sam spomenuo, ako neko rekao, dobro, šta je dokaz baš ove tri stvari, one su izgrađene na poznatom hadisu, vjerodostojnom hadisu koji bilježi Imam Ahmed i Tirmizi u raznoraznim rivajetima i tako dalje, i drugi u drugim hadijskim zbirkama, mimo Buhari i Muslima, Ebu Davud i Tirmizi, znači Imam Ahmed i Hakim i tako dalje, u hadisu u kojima je došlo, u stvari, šta će čovjek biti pitan u kaburu kada umre, u zagrobnom životu, barzah. Koje tri stvari će biti pitan? Bit će pitan ove tri stvari. Da nisu bitne ove tri stvari, ne bio pitan ove tri stvari. Koje će biti stvari pitan? Kada čovjek umre, kada bude stavljen u kabur, doći mu dva meleka, kao što došlo u hadisu, pa će ga oni posaditi da sjedne, pa će ga pitati ko je tvoj gospodar. Pa će on moći reći, moj gospodar Allah Dželešanuhu. Pa će ga onda pitati šta ti je tvoja vjera, koja ti je vjera, koju si vjeru slijedio. Pa će oni reći, slijedio sam vjeru, oni, naravno, kada je došao vjerovjesnik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, od tog perioda od sumnjih dana, reći da su slijedi vjeru Muhameda, vjeru Islam. Pa će biti treće pitanje, ko je taj čovjek preko koji ti je dostavljen Islam, kojeg si slijedio, a to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To je došlo u tekstu hadisa. Znači, to su ta tri načela, tri temelja. Da nisu bitne te tri stvari, ne bi to bio čovjek pitan u kabur. Pitan bi bio nešto drugo. Imao možda neke druge pitanje, neke druge ispite i tome slično. S tim, znači, s ovim dijelom, znači, ovaj hadis je jako dug, ima ostatak hadisa, to šta će biti pitan, tako dalje, će biti, ako odgovori na ova pitanja, koja će biti posljedica toga, znači, nama nije cilj govore o tome, o kaburskom azabu, šta će biti onom kada umri, kada bude vraćena duša u tijelo, pa bude u kaburu, pa mu dođu meleci, koji će ga ispitivati, nego ne cilj da spomenu da, znači, konkretno za ovu stvar postoji dokaz i šerijatski, postoji i razumski dokaz, za to što smo malo prije spomenuli. Znači, ne zamislio da čovjek musliman bude musliman, da ne zna komu je gospodar, koja laže šanu kojeg obožava, da ne zna preko koga je ta došla vjera, kako mu je došla, ko je taj koji je došao, kako je, šta je radio, kako, preko čega je došlo, preko Kur'ana, preko sunete, tako neki detalje oko toga. I treća stvar, šta, na čemu mi je izgrađena vjera, šta mora imati minimum od vjeri da bi bio musliman. A to je ono što ćemo govoriti u narednom.